Prema riječima federalnog ministra za pitanja boraca i invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata Salki Bukvarevića, usvojena je odluka o isplatnom koeficijentu i osnovici za isplatu ličnih invalidnina, porodičnih invalidnina, naknada za demobilisane borce i naknada za dobitnike najvećih ratnih priznanja. Tom odlukom boračka primanja ostala su u istom nivou kao i za prošlu godinu i neće se mijenjati. Vlada federacije je opredeljenja da naši penzioneri i naši borci koji su, dakle, boračke porodice, šehidske porodice, porodice poginulih, porodice ratnih vojnih invalida i naravno mobilisani branioci, su posebne kategorije i zbog toga smo se opredijelili da su oni u prvom isplatnom razredu, da tako kažem, iz budžeta prvo isplate idu za ove kategorije. Nastojat ćemo, činimo sve i mislimo da će to biti u redu, da ove kategorije neće osjetiti sve ove probleme sa kojima se suočavamo zbog pandemije, smanjenje prihoda i tako dalje. Dakle, i dalje će oni biti u prvom tom isplatnom razredu sa istim koeficijentom bez umanjenja. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine donijela je odluke na osnovu koji će u okviru projekata namijenjenih za podršku boračkoj populaciji biti plasirano oko 2,5 miliona maraka. Pravnu pomoć borcima, našim saborcima koji su u određenim procesima, također podrška za izgradnju spomen obilježja, obilježavanje značajnih datuma, rad udruženja i dio je se odnosio na kapitalna ulaganja, 1.500.000 km za nabavku automobila za ratne vojne invalide. Dakle, ove godine ćemo nabaviti 50 automobila za ratne vojne invalide, 100% prve grupe. Federalni resorni ministar ističe da su pokrenute inicijative za izmjene i dopune vrlo važnih zakona. To je zakon o prijevremenom povoljnijem penzionisanju boraca, zakon o boračkim udruženjima i zakon o pravima demobilisanih boraca. Na osnovu tih zakonskih izmjena, egzistencijalnom naknadom do kraja godine trebali bi biti obuhvaćeni i demobilisani borci povratnici bez obzira na godine. Iz Saveza su uputili zahtjev da se obuhvate i sve supruge umrlih demobilisanih boraca koji nemaju drugih primanja. Bukvarević dodaje da ne postoji ništa materijalno čime bi se tim ljudima mogli odužiti, ali postoji opredjeljenje da u skladu sa mogućnostima države popravljaju status svih boračkih kategorija.